Ovaj čitač pametnih kartica nudi jedan veliki benefit koji nećete pronaći kod većine drugih čitača, a od koristi će vam biti i anti-slip podloga, tako da se čitač pametnih kartica Minit CR1 neće šetati po stolu, a samim time je manja šansa da će pasti i zagubiti se. Konektor se spaja na operativne sustave Windows, Mac i Linux, tako da na taj način imate i to podržano. USB je verzije 2.0, a na njemu imate i lampicu koja se koristi kao indikator rada kako biste znali da li se i kada se prenose podaci. Glavna korist od ovog čitača pametnih kartica je da je to sigurnosni uređaj koji omogućuje korištenje digitalnog identiteta pohranjeno na nekoj kartici. Najčešće se koristi za digitalno potpisivanje dokumenata poput računa i e-računa, a omogućuje pristup sustavu e-porezna, e-građani i drugim državnim servisima. Podržano je korištenje raznih poslovnih certifikata, dakle on služi kao posrednik između kartice računala kako bi se pristupilo podacima putem poput digitalnih certifikata, identifikacijskih podataka ili sigurnosnih ključeva, pa stoga ako vaše računalo nije opremljeno integriranim čitačem, ovo je jednako praktično rješenje. I kada je pametni čitač kartica spojen na računalo, dakle umetnemo karticu ili osobnu iskaznicu, imamo tu indikator, jako je bitno dakle da se kartica umetne do kraja, do graničnika, a čip je dakle te pametne kartice potrebno okrenuti prema gori, poravnati ga s metalnim kontaktom unutar utora za karticu i nakon umetanja kartice indikatorska lampica može inače početi treptati, što ukazuje na to da se podaci iz kartice čitaju ili da se odvija komunikacija. Minitov čitač pametnih kartica podržava pametne kartice od 5 V, od 3 V te 1.8, usklađuje sa standardima ISO IEC 7816 klase A, B i C, podržava više čip kartica kao što su osobna iskaznica, dakle dovoljno je osobnu iskaznicu umetnuti unutra i na taj način ćemo dakle koristiti ju. Moguće unutra smjestiti i MMC kartice, zatim CAC kartice, DNIE kartice, bankovne IC kartice, kartice socijalnog osiguranja i tako dalje, a nakon spajanja čitača na računala slijedi instalacija upravljačkog programa ukoliko je to potrebno, jer se inače koristi sistem plug and play, što znači da se pojedini sustav automatski prepozna i instaliraju upravljačke programe bez ikakve operacije na samom računalu, a taj benefit je USB-C konektor, tako da se ovaj tu čitač pametnih kartica iz Minita CR1 uz dakle USB-A port može koristiti i preko USB-C porta. To će biti zgodno svima onima koji imaju na primjer laptop na kojem nemaju USB-A konektore ili su im zauzeti. Jednostavno se dakle na ovaj način ovaj tu dio spoji i imamo opet i USB-A ukoliko je potrebno korištenje.